počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Komitet stalnih predstavnika zemalja članica Evropske unije usvojio je u ime Evropskog saveta zajedničku evropsku poziciju za otvaranje poglavlja 23 i 24 u pristupnim pregovorima Srbije. Ambasadori zemalja članica su danas bez rasprave potvrdili konsenzus postignut u utorak, kada su se svih 28 država članica usaglasile oko zajedničke evropske pregovaračke pozicije za poglavlje 23. Time je dato zeleno svetlo za otvaranje poglavlja 23 i 24 koja se odnose na pravosuđe i osnovna prava, odnosno na pravdu, slobodu i bezbednost. U Briselu se navodi da su u pitanju dva najvažnija poglavlja u pristupnim pregovorima svake zemlje jer se bave usklađivanjem propisa u oblasti vladavine prava. Međuvladina konferencija na kojoj će biti otvorena poglavlja 23 i 24 bit će održana najverovatnije 18. jula nakon što je danas Komitet stalnih predstavnika zemalja članica Evropske unije usvojio zajedničku evropsku poziciju za ta poglavlja, izjavila je ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović. Joksimović je novinarima u Kovačici rekla da će pregovaračka pozicija koja je danas usvojena biti poslata vlade Srbije, navodeći da je Srbija upoznata sa onim što se u njoj nalazi. Ministarka Joksimović danas je u Kovačici prisustvovala sastanku povodom slovačkog preuzimanja predsedavanja Evropskoj uniji, na kojoj su bili i ambasadori država članica EU, šef delegacije Evropske unije u Srbiji Michael Davenport, kao i šef pregovaračkog tima sa Evropskom unijom Tanja Miščević i direktor vladine kancelarije za evropske integracije Ksenija Milenković. A na istom skupu ambasadorka Slovačke u Srbiji Dagmar Repčekova poručila je da je Slovačka do sada podržavala politiku proširenja Evropske unije i nastavit će to da čini. Počelo je naše predsedavanje, srećna okolnost je da se otvaraju poglavlja. Zahvaljujem holandskom predsedavanju i samitu u Parizu koji se vratio mišljenju da treba da se nastavi sa politikom proširenja, rekla je Repčekova. Na putevima opštine Stara Pazova od 1997. do 2016. godine poginulo je 19, a povrede su zadobila 493 vozača bicikla, objavila je Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije. Gotovo svi biciklisti stradali su u sustizanju od strane motornog vozila, a samo u poslednjih desetak dana u opštini Stara Pazova jedan biciklista star 29 godina izgubio je život, a dva su teže povređena. Đorđe Vranješ, zamenik predsjednika Saveta bezbednosti saobraćaja opštine Stara Pazova, najavio je uskoro masovnu vožnju bicikla sa ciljem skretanja pažnje javnosti na ovu kategoriju učesnika u saobraćaju. Pozvao je sva udruženja i organizacije zainteresovane za ovu vožnju da ga kontaktiraju. Vranješ je naglasio da Savet u akcijama ima dobru saradnju sa policijskom stanicom Stara Pazova i rukovodstvom opštine na čelu sa predsjednikom Đorđem Radinovićem. Saobraćajna policija upućuje apel svim vozačima da ne upravljaju vozilima nakon konzumiranja alkoholnih pića. Posebno se apeluje na vozače kamiona i autobusa koji su dužni da, pored zabrane konzumiranja alkohola, obavezno poštuju zakonske obaveze u pogledu dozvoljenog vremena upravljanja, korišćenja pauza u vožnji i obaveznog odmora. Prilikom redovne kontrole saobraćaja, juče je na području Sremske Mitrovice zaustavljen vozač kamiona u stanju potpune alkoholisanosti, koji nije koristio obavezan odmor u toku upravljanja teretnim vozilom. Nakon isključenja iz saobraćaja vozaču kamiona je određeno zadržavanje do 12 časova. Zbog učinjenih prekršaja protiv njega biće podnet zahtev za pokretanje prekršajnog postupka nadležnom sudu. Sutra počinje kulturno leto 2016. Prvi program je za najmlađe. Klovn Packo i Pipi Duga Čarapa stižu najpre u Novu, a zatim u Staru Pazovu na letnju scenu. Dečije predstave biće u svim naseljima opštine. Ljubitelje filmova očekuje festival filma, a svakog drugog petka na platou ispred pozorišne sale u Staroj Pazovi biće projekcije u ciklusu dokumentarnih filmova. U najavi je i koncert narodne muzike u julu i rock koncert u augustu, a u galeriji Centra za kulturu otvorena je stalna postavka slika.
U vestima i sportske teme, Dragan Macura, trener Hajduka 1925 Podunavac iz Belegiša, u utorak je izvršio prozivku i označio početak priprema za novo prvenstvo u Novosadsko-Sremskoj ligi. Belegišani će igrati kao Novajlije u ovom rangu, posle ubedljivo osvojene titule prošle sezone u Sremskoj ligi. Prvom treningu odazvali su se svi fudbaleri koji su igrali i prošle godine, a opravdano kasni nekoliko igrača koji su dobili produženi odmor. Klub je napustio jedino iskusni napadač Miša Petković, a Novajlije su Dalibor Punišić iz Radničkog iz Nove Pazove i Vujica Radosavljević iz ekipe GSP Polet iz Beograda. Do početka prvenstva Belegišani će odigrati više prijateljskih utakmica, a prvi rival će biti Železničar iz Inđije 16. jula. Pred kraj vesti jedno podsjećanje. Odeljenje za komunalne delatnosti i zaštitu životne sredine opštine Stara Pazova uputilo je obaveštenje javnosti u kome se kaže: obaveštavaju se građani opštine Stara Pazova da će se tretman suzbijanja sa zemlje i iz vazduha odraslih formi komaraca izvršiti od 8. do 10. jula na teritoriji opštine Stara Pazova i to u sljedećim naseljenim mestima: Golubinci, Krnješevci, Vojka, Nova Pazova, Stara Pazova, Novi Banovci, Stari Banovci, Belegiš i Surduk, uključujući i Prijatelj obalje Dunava. Preparati kojim će se izvršiti tretman su Delta Sect 1-2 ULV. Upozoravaju se pčelari da su preparati toksični za pčele te da uklone košnice najmanje 5 km od navedenih mesta tretiranja. Dejstvo preparata traje 3 dana, kaže se u obaveštenju koje je potpisala Jasmina Lečić, inspektorka zaštite životne sredine. Sutra nakon svežeg jutra tokom dana pretežno sunčano i toplije, vetar slab promenljivog pravca. Minimalna temperatura 12, najviša dnevna 28 stepeni. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve u našim današnjim vestima. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova.